Naplatna rampa Nice, temperatura blizu 40 stepeni. Kolona vozila iz Beograda ka Nišu nije dugačka, iako je špic turističke sezone. Zadržavanja su minimalna, a vozači strpljivi. Idemo od Austrije, idemo za Kumanovo, gužva nema, samo vrućina ima. Sad je talas već prošao, ja imao sam vrlo malo gužve. Nema gužvi, sve je odlično. Nema mnogo, ima ponešto, ali ne mnogo. Problema nije bilo ni prethodnog vikenda kada je kroz naplatnu rampu Nice prošlo više od 100.000 vozila, što je za 5% više nego u isto vreme prošle godine. Javno preduzeće Putevi Srbije preduzelo je sve mere kako bi sve išlo što brže. Pripremili smo dovoljne količine sitnog novca za vraćanje kusura učesnicima u saobraću. Istakli smo obaveštenja na engleskom, tačnom iznosu cene putarine na engleskom, nemačkom, turskom i srpskom jeziku. S obzirom na to da najveći broj učesnika, tih učesnika tranzituje kroz našu zemlju. Također smo angažovali dodatne i rezervne ekipe zaposlenih koji bi učesnicima u saobraću u slučaju potrebe ručno delili kartice, dodavali kartice jer se na taj način znatno ubrzava protok vozila kroz naplatnu stanicu. Vikendom je uveden i vanredni režim rada. U slučaju potrebe, odnosno u slučaju pojačanog intenziteta saobraćaja iz pravca Beograda ka Nišu koji mi očekujemo, naplata se obavlja na svih 10 punktova, dok se distribucija obavlja na jednom uz, kao što smo malo prepomenuli, ručno dodavanje kartice. U javnom preduzeću Putevi Srbije ističu da je sve popularnije elektronska naplata putarine, na što ukazuje i podatak da je broj korisnika ove usluge porastao za 40% u odnosu na prethodnu godinu. Inače, prema informacijama Uprave granične policije Srbije, pojačan je protok vozila na našim prelazima, ali nema dužih zadržavanja od 30 minuta, sem na prelazima Gostun sa Crnom Gorom, gde se čeka od 60 do 70 minuta na izlazu iz zemlje.